Gimnazija je renovirana, ali tamošnjoj biblioteci potrebno je još ulaganja. Neophodne su knjige, ali ne samo to. Gimnazijalci u ovom projektu zapravo imaju najvažniju ulogu, jer oni žele da pokažu da oni mogu da se angažuju na različite načine, veoma su talentovani, imaju dobre ideje i ovo je inicijativa zapravo đačkog parlamenta i svih đaka gimnazije. Šta je potrebno vašoj biblioteci? Našoj biblioteci su prvenstveno potrebne police, knjige, 4 kompjutera, 2 laptopa i projektor. Imate i račun za donacije? Da, tako, imamo račun za donacije na koji može da se odazove bilo ko, to je račun za učenika sredstva, on je stalno otvoren. Zbog toga su đaci gimnazije organizovali zanimljivu akciju. Citatima iz poznatih književnih dijela poručili su odraslima da su im za obrazovanje potrebni određeni uslovi. Mi niti imamo neku drugu decu, niti imamo neki drugi grad, niti imamo rezervnu domovinu, a ono što je naša budućnost, nisam nikako patetičan, to je upravo to. Da bude knjiga, da bude čitanja, da bude pristupa onome što ovu školu ovakvu kako jeste čini pravo. Sem za biblioteku, obnova je potrebna i za kabinete fizike i hemije, podsjećaju gimnazijalci.